tajna uspjeha leži u malim koracima koji vode ka vrhu. Budite najbolji u onome što radite i uživajte u svojim uspjesima uz Samsung A seriju po top cijenama. Uz sniženu pretplatu najjačeg paketa Urban Neo 3 sa najboljim benefitima. Mtel. Imate prijatelje. Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite novo izdanje emisije Arena. Pobjedom ekipe Bajo Piljanin okončano je prvo izdanje Kupa Crne Gore u futsalu. Tim povodom naš gost večeras je Milovan Drašković iz kluba Malog futbala, onog gošt koji će nam i ujedno i objasniti propozicije takmičenja. Milovan, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, pozdrav za vas i vaše gledalce. Što se tiče ovoga futsal kupa koji je ove godine organizovan posle dužeg vremena, mogu da kažem da je stvarno bilo, organizacija bila na zavidnom nivou i sve pohvale za organizatore Fudbalski savez Crne Gore koji je sve omogućio da se te ekipe koje su bile u završnici osjećaju stvarno kako bi trebalo ovaj sport da priušti što publici, što igračima na terenu i u hotelu samom Voko, tako da ono sve pozitivno sa te strane. Što se tiče samih propozicija takmičenja, bilo je 8 ekipa, ako se ne varam, i to prvih 8 iz prvenstva. Jeste, donešena je odluka na početku prvenstva da prvih 8 ekipa sa polusezone igra završnicu tog futsal kup takmičenja. Izlačenje je bilo, znači nije bilo uopšte dirigovano, izlačene su kuglice, tako da ono žije bedonio te parove četvrtfinala. U tim utakmicama imali smo Bajo Piljanin studentski dom gdje je Bajo Piljanin ubjedljivo riješio svoju korist 7-0, zatim gradski derbi Ulcinja, Ulcinj i Dolcinium gdje je Ulcinj izašao kao pobjednik, Titograd i KMF Brsko gdje je Titograd očekivano slavio i u posljednjoj utakmici četvrtfinala moja ekipa KMF Onogošt protiv ekipe MRA Bile Mode nakon izviđenja šesteraca, to je penala, KMF Onogoš prošao dalje. Možemo reći da je većina tih utakmica upravo odlučena nakon penala, je li tako? Pa eto, što se tiče četvrtfinala, ta utakmica jedina imala neku, da kažem, neizvjesnost i na kraju možda za gledaoce neutralne tu draž i nešto što futsal može da donese. Riješeno je posle penala. Nakon toga polufinalne utakmice Titograd je nakon preokreta slavio protiv ekipe Ulcinja, a utakmica opet KMF Onogoš Bajo Piljanin opet posle prednosti KMF Onogoš 5-2 Bajo uspio da stigne na 5-5 i da dođe do tih penala u kojima je pokazao, da ne kažem sreću, nego na kraju zasluženo prošao dalje. Možemo reći slobodno da ste vi u tom meču i prokockali to finale, bukvalno jer ste imali visoku prednost na 2 minute do kraja, ako se ne varam, 5-2, na kraju 5-5 i evo upravo ste rekli malo suviše sreće oni imali za prolaz dalje. Pa jeste, ali opet kažem, KMF Onogoš je sigurno najmlađa ekipa u ligi. Mi smo nastupili na ovom futsal kupu u znatno podmlađenom sastavu, bez prva dva golmana koja su zbog bolesti i povreda nisu mogli nastupe, tako da na golu nam je bio omladinski reprezentativac Luka Marković koji ima samo 16 godina i za njega je ovo bilo veliki teret i iskustvo i ja se radujem što su ti momci dobili šansu da vide kako to sve izgleda u tom seniorskom uzrastu i da steknu naravno iskustvo. Podsjetit ću opet da smo imali još tu dva reprezentativca omladinska koji imaju 17 godina, Boško Mandić i Vuk Četković, koji su protiv Mirabile Mode šutirali izvanredno penale bez straha i ponosan sam što su imali tu šansu. Onda imamo Nikolu Miuškovića koji ima 19 godina, onda imamo tri momka koji su oslonac ove ekipe koji imaju 21 godinu, to su Miloš Koprivica, Lazar Kostić i David Puletić, tako da ekipa KMF Onogoš je najmlađa ekipa u ligi, a pokazala je dosta toga, eto možda je po mnogima zaslužila da igra to finale, ali kažem opet nije mi, zadovoljan sam
i sa učinjenim nije ni ovo loše, opet i neka lekcija i za, za sledeće, ono što nas čeka, to je liga i Bož zdravlja, play-off, pa da vidimo šta će biti. Što se tiče samih priprema, dakle, oni su počele prethodne sedmice, nemate puno vremena za pripreme, obzirom da liga ubrzo i počinje, a što se tiče samog igračkog kadra, tu je i bilo nekih promjena. Pa jeste, jeste. Pripreme smo počeli prošle sedmice, kao što ste rekli, nije bilo puno vremena da se napravi nešto, neki ozbiljniji taj trenažni proces. Bili su ti praznici u januaru, zatim turniri koji su igrani, koje većina igrača igrala te zimske turnire, tako da sve ovo brzo je sad došlo zbog ovoga kupa, automatski na sad dolazi, već 14. počinje liga, koja, u kojoj će biti zgusnut raspored, imat ćemo, znači ona počinje u srijedu, uz to ćemo imati još 4 vanredna kola da bismo mogli da stignemo sve obaveze, jer kao što smo i ranije pričali, ove sezone play-off će igrati 8 ekipa, tako da će biti više utakmica i eto, ono što se kaže, u hodu ćemo morati neke stvari i da radimo i da se pripremamo i da tempiramo formu za tu završnicu. Obzirom da ste rekli da je ekipa veoma mlada i vi i dobro stojite na tabeli, tako da i pretpostavljam da ste i zadovoljni urađeni do sada. Pa i više nego zadovoljan sam, možda neki nisu ni očekivali tu poziciju na tabeli i taj bodovni saldo, ali ja svakako jesam i vjerujem u ove momke i žao mi je samo što nemamo koliko toliko bolje uslove, što finansijske, što te, da kažem, infrastrukturne, da taj rezultat još više dođe do izražaja. Ali nadam se da ćemo u nekom doglednom periodu opet ovaj naći neka i finansijska sredstva i neke mogućnosti treninga i možda će mi ljudi iz sportskog centra izaći u susret, dobijemo neke termine bolje u kojima možemo da iskoristimo i naravno rezultat će sigurno doći. Šta očekujete od nastavka sezone? Evo, rekli ste da je play-off je tu, vjerovatno ćete to i izboriti. Pa uvijek idem, mislim, tako učim i mlade igrače, a dovoljno sam iskusan da mogu da neke stvari sam i prošao, da mogu da ih naučim pravom nekom putu, da kažem. Uvijek treba ići korak po korak. Idemo kolo po kolo, dugačko je prvenstvo, tu prije svega mislim na to da nam treba širi roster igrača, da nam sve može doći do povreda, kartoni i tako druge neke stvari koje mogu da nam budu prepreka na tom putu, tako da uvijek treba ići korak po korak, težiti da se podigne na što veći nivo i na kraju vidjet ćemo kad dođe ta završnica. Naravno, play-off je prvo i osnovno neki zacrtani cilj. U tom play-offu, četvrtfinali će biti svakako, igraće se na 2 utakmice, to će biti neki izazov, da kažem, nadam se prolasku iskreno u toj prvom, tog prvog, da kažem, stepenika, a onda u polufinalu šta donese rezultat, to je to. Ako se ne varamo, nastavku sezone, prvi rival je ekipa Boki, od koje ste svakako kvalitetniji i ući ćete u taj meč kao favoriti. Svakako bi bilo dobro zabilježiti pobjedu, malo da se stekne samopouzdanje pred te ozbiljnije mečeve koje vas očekuju. Jeste, jeste. Favoriti smo svakako i što se tiče tabele i ovako igračkima, da i Boka pojačala je igrački kadar, tako da na domaćem terenu oni su dolje pri dnu tabele, traže neki izlazak iz te zone. Kao što znate, 5 ekipa će ove sezone, tako je bar najavljeno, da 5 ekipa ispada u drugu ligu, tako da oni sigurno se neće predati i smatram da ta ekipa ima kvalitet. Znam odlično te momke i znam da imaju i motiv da se pokažu. Protiv nas će sigurno u drugom dijelu, vidjeli su da smo zaista kvalitetni, pokazat će svi svoj maksimum i želit će da nas pobijede, tako da moramo ući maksimalno spremni u taj duel, bez obzira ko je favorit u ovom sportu, to na papiru ništa ne znači, teren je mjerilo koje je broj 1 i to je to. Milovan, evo još za kraj ovog razgovora da najavimo obavezu u reprezentaciji, znamo da ste vi tu i aktivno uključeni. Pa što se tiče obaveza reprezentacije, jeste, imamo evo upravo sad imamo okupljanje te omladinske selekcije koja će odraditi pripreme ovdje u Nikšiću.
Takođe tu je većina igrača iz Nikšića, tako da eto, gledamo nekako i opet da je lakše zbog tih, eto, već su i tu je i škola i sve neke obaveze koje nose, opet ti profesori i te škole imaju razumijevanja, tako i ekipe velikog fudbala kojim dječaci treniraju, tako da joj kaže, sad imamo te pripreme i neke prijateljske utakmice protiv Slovenije tamo u Sloveniji. Zatim imat ćemo u martu vjerojatno prijateljske utakmice u Turskoj protiv selekcije Turske, jedan jak turnir koji je najavljen već u aprilu mjesecu u Umagu, tako da će imati baš dosta tih nekih aktivnosti. Njihove kvalifikacije su u januaru sljedeće godine, tako da eto, opet gledamo da priključimo, da radimo sa mlađima, da što više momaka dođe, da pogleda, da vidi da li može taj sport da u nekoj budućnosti da igra, jer vidjeli si sami kako je to sve lijepo i zanimljivo. I iskoristio bih stvarno priliku sad da čestitam ekipi Vajpil na ovoj osvojenoj titlu, to jest kupu Crne Gore. Pobjedili su za sada neprikosnovenog šampiona Crne Gore ekipu KMF Titograd i želio bih stvarno da ih čestitam, pogotovo zato što tu ima gro ekipe su momci iz Nikšića i momci iz Plužina koji su zaista dugi niz godina u ovome ulažu i naravno isplatilo se, i opet to je neki postrek da i za sve ostale klubove da i taj Titograd ove sezone nije tako nedodirljiv, tako da svi imamo sad neku ambiciju da možemo da uradimo nešto i u ovoj ili u narednim sezonama, nebitno, samo da se to da se to diže na veći nivo. Milovane, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i ja vam želim naravno puno sreće u daljem radu. Hvala vam puno. A mi, uvaženi gledalac, idemo dalje. Tri člana fudbalskog kluba Akademiko, Lazar Vaošić, Radovan Koprivica i Veljko Matović, boravili su od 17. do 21. januara u Sportskoj akademiji Vujadin Boškov u Novom Sadu. Tri člana fudbalskog kluba Akademiko iz Nikšića, Lazar Vaošić, Radovan Koprivica i Veljko Matović, bili su od 17. do 21. januara gosti Sportske akademije Vujadin Boškov. Oni su imali priliku da u Novom Sadu steknu neka nova fudbalska iskustva, ali i da upoznaju vršnjake iz drugih gradova koji treniraju ovaj sport. Trener Ranko Lajović kazao je da Akademiko ima odličnu saradnju sa fudbalskim klubom Vojvodina, koji je prepoznao talent njihovih dječaka, nakon čega je uslijedio poziv za učešće na akademiju. Pa mi smo, kao što znate, mlad klub. Osnovali smo se imali prije godinu i 2-3 mjeseca. Mi smo prošle godine smo bili na turniru, prošle godine i ove smo godine na turniru. Mi imamo sa Vojvodinom vrlo dobru saradnju. Oni su primijetili, imamo dječaka talentovanih i dobrih, i onda smo tako sa njima, oni stupili sa nama u kontakt i tako smo poslali naša tri dječaka na u njihovu akademiju. Za Lazara, Radovana i Veljka odlazak na akademiju predstavlja nezaboravno iskustvo, gdje su imali priliku da se upoznaju sa sistemom rada i treninga u velikom klubu kao što je Vojvodina. Na početak reci kako se zoveš, koliko imaš godina i otkud treniraš fudbal? Zovem se Lazar Baošić, imam 10 godina i fudbal treniram od svoje 8. godine. Recimo, bio si u Novi Sad sa drugarima na akademiji, kako je bilo? Pa bilo je lijepo, srećan sam što sam to uspio i lijepo su nas ugostili. A reci mi, evo, pošto treniraš ovdje, bio si tamo nekoliko dana, gdje je teže trenirati, kakva je razlika? Pa veća je razlika, njihovi treninzi su naporniji i jači. Ali sprema si i dalje da ideš na slične aktivnosti? Da, to se meni sviđa jer ja hoću da postanem još bolji. Moje ime je Radovan Koprivica, treniram fudbal 4 godine. Imam 10 godina. Kako je bilo na akademiji? Pa bilo je super, to je za nas jedno veliko iskustvo. Ja kao mali sam sanjao jednom da odem u neki veliki klub, da vidim kako se tamo to radi i sve. A reci mi, koja je razlika sad kad si vidio kako se radi tamo u odnosu na ovdje? Pa mnogo veća razlika, tamo su mnogo jače treninzi, treneri su baš dobri i stvarno nevjerovatno. Zovem se Veljko Matović, imam 10 godina i treniram fudbal od svoje 5. godine. Ti si isto s drugarima bio na akademiji, kako je bilo tvoje iskustvo? Pa bilo je prelijepo, jedno novo iskustvo za nas trojicu, zato što nikad nas niko nije pozvao u druge države da igramo za tako veliki klub. Šta ti se najviše tamo svidjelo na akademiji?
Najviše su mi se svidjeli treneri, drugari i organizacija. Je li velika razlika u odnosu na to kako se ovdje trenira? Pa nije tolika razlika i nisam je primijetio zato što sam ja navikao na tolike treninge da se puno radi. Boravak dječaka u Novom Sadu je ujedno i potvrda da u Nikšiću ima talentovane djece, kao i podstrek za klub da nastavi da radi sa mladim nadama, ali i da širi saradnju sa drugim klubovima. Mi smo mlad klub, eto kao rekao sam, godinu i dva, tri mjeseca postojimo, imamo dvije takmičarske ekipe koji se takmičaju u Đetić ligu 2013. i 2014. godište, imamo i mlađih dječaka, imamo baš dosta dječaka, radi se dobro, talentovana djeca. A kratiti fokus otputovat će se jutra za Gruziju gdje ih očekuje Evropsko prvenstvo koje će se održati od 9. do 11. februara. Tim povodom moji gosti večera su Vasilija Bjelović i Lazar Potpara. Dobro večer i dobrodošli. Bolje vas. Pa evo za početak da nam kažete kakva su očekivanja od Evropskog prvenstva. Vasilija, možemo od tebe početi. Pa očekivanja su velika, spremili smo se dugo i mislim da smo spremni. Lazare? Što se tiče mene, bilo je par povreda, tako da manji intenzitet treninga je bio, ali nadamo se velikom uspjehu. Kada su u pitanju pripreme, ne radite nešto posebno, možemo reći, jer ste vi ovako oduvijek u trenažnom procesu, a jeste imali puno vremena za odmor što se tiče ove godine. Tako je. Vasi. Pa znate kako u zadnje vrijeme imamo ekstra saradnju sa karate klubom Bijela, sa momcima iz Podgorice, iz Bara, sparing partner iz Nikšića, momak s kojim ja prvenstveno trenira Nikola Malović, ti momci i treneri i klubovi svi su uz nas, pripreme su se poboljšale dosta, bile su nekoliko puta pripremne prezentacije, to više da promijenimo sparing partnere, da se malo opuštimo. Trebalo bi da posle svega bude to super. Naravno, ja trenirao sa privatnim trenerom Pavlom Nerićem. Spremali smo se koliko smo mogli za ovaj turnir, pogotovo posle povrede. Veoma ozbiljna povreda je bila, tako da nadam se da će se zaboraviti uspjeh onovi. Ja upravo sam htio da spomenem da ti nekako davno treniraš sa Nikolom Malovićem. Koliko ti je značajno to, obzirom da znamo da je Nikola veliki šampion svakako? Pa iste ko bi Monka i njega i Dragoljuba Fatića i mog trenera Dejana Ivanovića kad sam uzeo evropsku medalju. Dosta su mi pomogli. Imao sam sreću što me Nikola nazvao da treniram s njim. Taj period pola godine treniranja s njim doveo je do te prve evropske medalje. Od tada je saradnja sve bolja i bolja. Zajedno smo skoro svakoga dana. Nadam se da će tako i ostati, da će se uspjeti veći niz uspjeha desiti. Vasilije, kada je u pitanju neki tvoj dosadašnji učinak, kako si zadovoljna? Pa zadovoljna sam, dovoljno smo se pripremili, smo se sa, kao što je Lazar pomenuo, sa ostalim klubovima, mijenili smo sparing partnere i mislim da smo se pripremili. Kako si zadovoljna prethodnom godinom? Pa zadovoljna sam, dosta uspješna godina. Koliko je ovako bilo medalja za tebe i koja ti je ovako najdraža? Pa najdraža mi je možda na prvenstvu Crne Gore. Lazare, što se tebe tiče, kakva je bila prethodna godina? U Pragu. A prethodna godina s tim da je bila ta povreda malo slabija od 2022. ali nadam se da će sljedeće biti bolje. Kada su pitani neki naredni planovi, šta generalno očekujete od ove godine? Evo, sada slijedi, kao što rekao smo, Evropsko prvenstvo. Šta je nakon toga? Pa ja... Je li upravo fokus na ovom Evropskom prvenstvu ili ima nekih drugih turnira koji vas očekuju tokom godine gdje bi možda i mogli se još i bolje pripremiti? Pa naravno, Evropsko prvenstvo, pored Evropskog prvenstva imamo opet prvenstvo Crne Gore i imat ćemo ligi. Obzirom da si rekla da ti je prethodne godine upravo ta medalja sa prvenstva Crne Gore, pardon, ne drža, tako da poslije da će ti fokus i ovaj godine biti. Upravo. Tako je. Lazare, što se tebe tiče? Pa, mene očekuje čim se vratimo s Evropskog prvenstva, idemo na seriju A na Kipru. Posle toga imat ćemo seniorsko državno, evropsko, krajem godine bit će i svjetsko prvenstvo za U21 ovo što radimo, ali naravno fokus na Evropskom prvenstvu, pa na sljedećem turniru i tako dalje. Koliko je za vas ovako generalno zahtjevno ispratiti taj ritam takmičanja, obzirom da znamo da je karate jedan zaista intenzivan sport i ovako bukvalno iz sedmice u sedmicu nova takmičenja, novi mečevi i tako dalje? Pa naravno, pored što uvijek moramo da treniramo, uvijek smo u tom trenažnom procesu i spremamo se i očekujemo samo najbolje. Lazar?
Što se mene tiče, malo je teže zbog te porade, ali polako dižemo tempo. A rekao si da je ta operacija malo i bila komplikovana i da je malo duža pauza za tebe bila. Pa da, na kraju su ispostavili da ta operacija nije ni trebala. Zahvalio bih se doktoru Jakovljeviću što sam dobio prvo od Migine Bečanovića poziv da me preporučujem i kod njega da idem. On me bukvalno 7 dana, da kažem, spasio toga. Godinu dana pauze sam imao samo zbog te operacije, ali prošlost je, pa idemo dalje, guramo dalje pobit. Nekako možemo za Nikšića reći da je od uvijek bio baza karatista ovdje, ovdje su nekako borilački sportovi uvijek bili zastupljeni, je li tako? Naravno. Pa prvenstveno od naših trenera, današnjih sparing partnera, vidimo da velike uspjehe su ostvarili, tako da imamo na koga da se ugledamo. Naravno, tu je Dejan Ivanović koji vas uči, kao što već i reče ti Lazare prije, Dragoljub Fatić, zaista imate od koga naučiti što se s toga tiče. Da, baš imamo dobar skup trenera, prije svega dobar odnos među njima, zajedno smo stalno, tako da imamo stalno od koga da učimo. Meni ostaje da vam se zahvalim što ste izdvojili vrijeme za emisiju Arena, da vam poželim naravno puno sreće na ovom takmičanju i mi se onda gledamo drugim povodima. Hvala. Hvala. A mi, uvaženi gledalci, idemo dalje. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore savladala je selekciju SAD-a 16-15 nakon peteraca u prvom meču grupe C svjetskog prvenstva. U regularnom dijelu bilo je 11-11. Uzbudljiva i velika borba vođena je u Dohi. Naš tim je samo jednom gubio i to na početku. Više puta imao 2 gola prednosti. Igrao sjajno sa igračem više, a sjajan na golu bio je Tešanović, ali protiv snažnih Amerikanaca nije uspio da riješi meč prije peteraca. Ipak, srećan kraj prvog meča i dobra osnova za nastavak takmičenja. Ajkule su odigrali odličnu prvu četvrtinu. Nakon gola Bowena za 0-1 uslijedila je serija naših 3-0. Iako su samo jednom imali igrača više, a rival čak 6, crnogorski vaterpolisti su čuvali prednost od 2 gola do finiša drugog perioda, kada je Bowen pogodio za 5-4. Treća dionica počela je petercem za američku selekciju, ali je Tešanović majestralno zaustavio šut Bowena da bi Mršić tek u drugoj akciji sa igračem više ponovo vratio plus 2. Amerikanci su međutim pokazali koliko su opasni, a i kakve asove imaju, da u B i snažni centar Halok sa 2 vezana gola donijeli su poravnanje. Reakcija Ajkula je bila munjevita. Ukropina i Matković sa igračem više za 8-6, da bi nakon pogotka da u B-a za 8-7, Perković iz divne akcije zaključio treću četvrtinu, lijepih 9-7 pred posljednjih 8 minuta. Ali ništa nije bilo gotovo, naprotiv, četvrta četvrtina donijela je pravi triler. Amerikanci su se vratili na 9-9, Popadić iz peterca pogodio za 10-9, Dod izjednačio još jednom, a Ukropina ponovo donio prednost našem timu, 11-10. Tešanović je zatim zaustavio i drugi peterac, ovoga puta Irvingu, ali nije mogao da odbrani šut Bowena koji je postigao peti gol za 11-11. Ostalo je još minut, Brguljan je tukao preko gola 34 sekunde prije kraja. Američki tim nije iskoristio napad, nakon time-outa selektora Gojkovića ostalo je malo vremena da se rezultat promijeni. Odluka je ostavljena za peterce u kojima je blistao Tešanović, koji je zaustavio 3 udarca, Bowenu, Dodu i Irvingu. Kao što smo očekivali, težak meč protiv veoma kvalitetne ekipe Amerike, koja, kao što ste vidjeli, ima fantastičan napadački taj potencijal. Mislim da nismo prve dvije četvrtine dobro plivali prvi put na novom bazenu, zvaničnu utakmicu. Poslije smo, da kažem, pokazali karakter i držali tu utakmicu, pogotovo i vratili se u penal seriji uz jednu izuzetnu ulogu kapitena Tešanovića danas, koji je odbranio sve što se moglo odbraniti. Uvijek je teška ta prva utakmica na turniru, treba se malo navići i na bazen i na klimu, promijenili smo državu, tako da vidjeli smo malo sporo ušli u ovaj meč. Na kraju imali smo prednost tokom čitavog meča, uspjeli smo na kraju da odbranimo taj zadnji napad, da odemo na penale. Mislim da su nam do sada ti penali, da smo dobijali, kao što smo i u Zagrebu dobijali na penale, uspjeli smo i sada da pobijedimo. 3 gola postigao je Aleksa Ukropina, po 2 Draško Brguljan, Miroslav Perković, Vladu Popadić, Stefan Vidović i Dušan Matković. Po 1 Jovan Vujović, Marko Mršić i Vasilija Radović. Petar Tešanović je imao 12 odbrana. U drugom kolu Crna Gora u srijedu od 15:30 igra protiv Srbije, koja je bila bolja od Japana 17:10. Uvaženi gledalci, bilo bi to sve za ovo izdanje emisije Arena. Mi se gledamo opet u petak u istom terminu. Čekaj, jesam li čula nešto? Šta sam propustila? Sada se ne propušta ništa.
uz Move i premotavanje do 7 dana unazad na preko 250 TV kanala. Za sve nove korisnike box paketa. Samo u februaru, besplatno. Move TV na pametan način.